Poštovani odbornici Skupštine opštine Novi Pazar, dragi gosti, poštovani naši sugrađani, neka vam je sretan dan grada Novog Pazara. Želim svim našim sugrađanima, svima vama, vašoj djeci, vašim porodicama, dug i sretan život u ovom našem lijepom gradu i svima onima koji dođu ili prođu kroz naš grad, želim da ponesu dio radosti i da nam donesu dio sreće, da zajedno to dijelimo i da to bude jedna neprekidna radost za sve nas koji živimo ovde i za one koji još nisu rođeni. Svi građani Novog Pazara su učestvovali u proslavi ovoga našeg gradskog rođendana. Na svečanoj sednici Skupštine opštine Novi Pazar, povodom dana opštine, uručene su plakete počasnog građanina Basaru Čarovcu, istaknutom alpinisti sa 5 osvojenih svetskih vrhova i Judith Caini, implementatoru projekta COPI, koji je finansirala italijanska vlada, a izvršilo javno-komunalno preduzeće Čistoća. Povodom dobijanja priznanja zaslužni građanine Novog Pazara, učesnicima svečane sednice Skupštine opštine Novi Pazar obratio se Basar Čarovac. Veoma sam zadovoljan i zahvalan svima onima koji su imali razumevanje prema onome šta se sve dešava u mom matičnom planinarsko-alpinističkom klubu Sandžak iz Novog Pazara. Ujedno se zahvaljujem svim mojim klubskim drugovima koji su veoma zaslužni za sve ovo što se dešavalo u zadnjih par godina. Još jednom hvala vam svima. Predsjednik opštine Novi Pazar, dr. Sulejman Ugljanin, donio je odluku o dodjeli plakete opštine Novi Pazar Univerzitetu u Novom Pazaru i vladi Velikog Vojvodstva Luksemburga. U odsustvu predstavnika vlade Velikog Vojvodstva Luksemburga, nagradu će naknadno uručiti Vasvija Gusinac, koordinator za međunarodne projekte opštine Novi Pazar. Ovom prilikom delegacija mališana predškolske ustanove Mladost u znak zahvalnosti za sve što je učinjeno za razvoj dječjih vrtića u Novom Pazaru uručila je gradonačelniku Novog Pazara doktoru Sulejmanu Ugljaninu kao poklon svoj literalno likovni rad. U okviru svečane sjednice Skupštine opštine Novi Pazar prigodan program priredili su pjevačka grupa Rašanke i gradski hor. Posle svečane sednice Skupštine opštine Novi Pazar, gradonačelnik dr. Sulejman Ugljanin sa saradnicima i gosti obišli su rekonstruisani gradski muzej koji je ovih dana dobio stalnu postavku. Uz brojne manifestacije tokom prethodne nedelje u kojoj su učešće uzeli predškolska djeca i osnovci i kroz koje su pokazali svoje stvaralaštvo i na taj način dali svoj doprinos obilježavanju dana opštine Novi Pazar, sinoć je kao završni dio programa organizovan koncert Harisa Džinovića i veliki vatromet koji će ostati zapamćeni po neuobičajeno velikom broju građana koji su se na taj način pridružili obilježavanju dana opštine Novi Pazar.